Poštovani gledalci, dobroveče u novostima televizije K3 18.45. Vijesti dana. U Bosni i Hercegovini 346 novo zaraženih i 6 smrtnih slučajeva. U Srbiji 412 novo oboljelih, 9 preminulih. Vučić u posjeti Banja Luci uručio ključeve 15 sanitetskih vozila donaciju Srbije Republici Srpskoj. Vučić sa zvaničnicima Srpske. Dodik poručio da je status Srpske vezan za pitanje Kosmeta. Vučić odgovorit će mu na zahtjeve zvaničnika Srpske. Reakcije iz Sarajeva na Vučićevu posjetu. Selmo Cikotić imenovan za ministra bezbjednosti BiH. Predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske poručio borci neće podržati ideju asocijacije stvaraoca Republike Srpske. Prnjavor, policajci spriječili obljubu djevojčice. Vrijeme sutra nestabilno sa pljuskovima, na snazi upozorenje zbog grmljavine. Virus korona ne jenjava u Bosni i Hercegovini. Danas je preminulo 5 osoba, dok je na virus korona pozitivno 346 ljudi. Naknadno je saopšteno da je i na Sokocu preminuo stariji muškarac kod koga je utvrđeno prisustvo koronavirusa, što bi bio 6. smrtni slučaj danas u BiH. Dva smrtna slučaja kod kojih je potvrđeno prisustvo novog virusa korona prijavljena su posljednja 24 časa u Republici Srpskoj, saopšteno je iz Instituta za javno zdravstvo Srpske. Radi se o muškarcu srednje životne dobi iz Mrkonjić grada i muškarcu starije životne dobi iz Bijeljine. Do sada je preminula ukupno 151 osoba u Srpskoj. U posljednja 24 časa izvršeno je testiranje 655 laboratorijskih uzoraka, a virus korona potvrđen je kod 146 osoba. Radi se o 59 muških i 87 ženskih osoba, od kojih je 29 mlađe, 98 srednje i 19 osoba starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 40 osoba je iz Banja Luke, 12 osoba iz Prnjavora, 11 iz Višegrada, 10 osoba je iz Bijeljine, 9 iz Sokoca, 5 iz Dervente, po 4 osobe su iz Laktaša, Modriče, Pala, Foče i Šamca, po 3 su iz Zvornika, Istočnog Novog Sarajeva, Rogatice, Ugljevika i Šipova, po 2 osobe iz Doboja, Istočne Liđe, Kotor Varoša, Lopara, Mrkonjić grada, Ribnika i Teslića i po 1 osoba iz Bratunca, Gradiške, Kneževa, Kozarske Dubice, Nevesinja, Pelagićeva, Petrova, Rudog, Binja i Ham Pjeska. Do sada je u Republici Srpskoj potvrđeno 4044 slučaja virusa korona, a od istog se oporavilo ukupno 1965 osoba. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 248, u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske 55, a u opštim bolnicama 193. U Republici Srpskoj pod zdravstvenim nadzorom trenutno je 4178 osoba. U Brčko distriktu su u protekla 24 časa registrovana 3 nova slučaja zaraze virusom korona, dok je preminula jedna osoba starije životne dobi 88 godina sa teškom kliničkom slikom, te je broj preminulih ukupno 8. Brčko distrikt trenutno ima 106 aktivnih slučajeva zaraze, a od virusa se oporavilo 25 osoba. Kada je riječ o Federaciji Bosne i Hercegovine, prijavljena su 2 smrtna slučaja, a preminuli su muškarac iz Sarajeva i Banovića, te je broj preminulih sada 115. Testirano je 1126 uzoraka, od kojih je 197 pozitivno na novi virus. Novi slučajevi registrovani su u Unsko-Sanskom, Srednjobosanskom, Zeničko-Dobojskom, Hercegovačko-Neretvanskom, Zapadno-Hercegovačkom, Tuzlanskom, Bosansko-Podrinjskom i Kantonu Sarajevo. U Federaciji BiH do sada je virus potvrđen kod 5279 osoba. Epidemija COVID-19 ne posustaje ni u regionu. U Srbiji je u posljednja 24 časa na virus pozitivno 412 ljudi, dok je preminulo 9 osoba. Novi slučajeve bilježe i Hrvatska, 104. Prema posljednjem izvještaju u Srbiji je zabilježeno 412 novih slučajeva zaraze virusom korona. Od ukupno 11.072 koliko je testirano u posljednja 24 sata. Bitku sa koronom izgubilo je još 9 osoba. Trenutno je u bolnicama 4.649 pacijenata, od kojih je 185 na respiratorima. Premijer Srbije Ana Brnabić rekla je na konferenciji kriznog štaba da je i dalje najveći broj zaraženih iz Beograda. Posebno se osvrnula i na pisanja stranih agencija o tome da je jedna osoba preminula u Zemunu zato što nije bilo dovoljno respiratora, što smatra kao veliku laž. Da budem još jednom potpuno jasna, nedvosmislena, ne postoji niko u Republici Srbiji koji je preminuo čekajući na respirator. Republika Srbija ima dovoljno respiratora, u svakom trenutku je imala dovoljno respiratora, čak i više od onoga što nam je bilo potrebno u bilo kom trenutku.
Ono što ohrabruje činjenicu jeste da ima više otpuštenih nego onih koji dolaze na liječenje, kaže ministar zdravlja Srbije Zlatibor Lončar. On je istakao da ima dovoljno mjesta u COVID bolnicama. Sve kapacitete preusmjerili tako da i za scenariju da dođe do nekog naglog skoka, do neke nepredviđene situacije ili bilo čega da možemo da zbrinemo ljude, imamo kapacitete, imamo zdravstvene radnike, imamo opremu, imamo lekove, sve ono što je neophodno. Raste broj oboljelih i u drugim državama bivše Jugoslavije. U protekla 24 sata u Hrvatskoj je testirano 1417 osoba, a potvrđena su 104 nova slučaja, što je broj aktivnih slučajeva povećalo na 1112. Na liječenju su 132 osobe, a 7 pacijenata je na respiratoru, saopštio je Nacionalni štab civilne zaštite Hrvatske. Delegacija Srbije predvođena predsjednikom Aleksandrom Vučićem danas je ispred Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske uručila ključeve 15 ambulantnih vozila koje je Srbija donirala Srpskoj, a čija je vrijednost 1.466.000 maraka. Aleksandra Vučića i njegove saradnike ispred UKC-a Republike Srpske dočekali su predsjednica Srpske Željka Cvijanović, član predsjedništva Milorad Dodik, predstavnici najveće zdravstvene ustanove u Srpskoj te načelnici opština i direktori domova zdravlja kojima je namijenjeno 15 ambulantnih vozila. Republika Srpska dobila je vrijednu donaciju od Srbije, 15 sanitetskih vozila domovima zdravlja. Sanitetska vozila dobili su domovi zdravlja u istočnom Starom gradu, Foči, Čajniću, Petrovu, Brodu, Bileći, Kostajnici, Gacku, Ribniku, Gradišci, Kozarskoj Dubici, Novom gradu, Tesliću, Kalinoviku i Kneževu. A o ovoj vrijednoj donaciji predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da to nije poklon, pomoć ili podrška, već je to obaveza i dio odgovornosti Srbije prema Republici Srpskoj. To je naša obaveza, to je deo naše odgovornosti, to je deo našeg ozbiljnog pristupa, jer Srbija mora da brine o Srpskoj. Srbija mora da pokazuje odgovornost prema Srpskoj. Srbija uvek mora da bude dostupna i uvek mora da bude na raspolaganju Srpskoj. I to ljudi u Srpskoj, uveren sam, znaju. I dobro je da znaju. Dobrodošlicu predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću u Republiku Srpsku u ime svih lokalnih zajednica i građana od Bileće do Novog grada izrazio je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. On se posebno zahvalio na vrijednoj donaciji 15 sanitetskih vozila koja znače mnogo zdravstvenim ustanovama i stanovnicima Republike Srpske. Velika stvar za sve naše opštine od Bileće pa do Novog grada i ja želim da u ime tih građana, tih domova zdravlja, tih lokalnih zajednica, da vam se zahvalim i čestitam. Republika Srpska i Srbija, naravno, prirodno su naslovljene jedne na drugu. I uvijek smo tu, zajedno. U teškim vremenima bili oni vezani za pandemije ili bi bilo za bilo koje drugo pitanje. Na pitanje novinara da li je bila mudra odluka da se juče snima spot ulicama Banja Luke sa 15 sanitetskih vozila i sirenama u jeku pandemije virusa, Dodik je rekao da ova vozila ne šire pandemiju. Ne širi ova vozila pandemiju. Što baš je lijepo, mislim da ste gledali na pogled kako je lijepo. A ova posjeta pokazuje da su neraskidive veze Srpske i Srbije, rekla je predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović, koja je istakla da je Srbija bila ta koja je prva poslala pomoć Srpskoj na početku pandemije. Danas ovaj poklon koji dobijamo ovdje jeste također više nego znak pažnje. Ovo jeste stvarna, realna podrška koja godinama već dolazi, ali isto tako i sama ova posjeta je nešto što veseli, raduje naše građane i predstavlja zadovoljstvo i čast za naše institucije. A Srbija uplaćuje i 540.000 evra za škole i domove zdravlja u Mrkonjić gradu i Šipovu, što je ranije bilo dogovoreno, i taj novac je danas legao na račun vlade Srpske, rekao je Vučić. A novac je uplaćan i za Petrovački duhovni centar koji će biti zajednički urađen sa Republikom Srpskom. Mi ćemo da preuzmemo 90% troškova na pravljenju, ali zajedno radimo. Spomenika i spomen doma na Petrovačkoj cesti, tamo gde su izbjegli Srbi iz krajine najstrašnije stradali, tamo gde su ubijana dečica naših ljudi koji su bili krivi samo zato što su Srbi i koji su hteli da se sklone u Srpsku ili u Srbiju da spasu svoje mlade živote i svoje čiste duše. Nakon Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obišao i gradilišta tri objekta u banjalučkom naselju Petrićevac. Ambulanta, vrtić i mjesna zajednica koštaju 2,3 miliona maraka, a građani Srbije uložili su 1,6 miliona maraka.
Posle uručenja donacija održan je sastanak predsjednika Srbije Aleksandra Vučića sa predstavnicima Republike Srpske. Nakon sastanka Vučić je istakao da će pomoći infrastrukturu Srpske stavljajući akcenat na izgradnju mosta na Savi kod Rače i autoputa od Beograda do Sarajeva kao i dionice Beograd-Banja Luka koji će biti strateški i komunikacijski projekat. Na sastanku je bilo riječi i o izgradnji aerodroma u Hercegovini, ali i o statusu Kosova. Srpski član predsjedništva BiH istakao je da su na današnjem sastanku obavljeni razgovori koji se tiču statusa Kosova i Metohije, ističući da Kosovo i Metohija trebaju ostati integralni dio Srbije kako je i predviđeno rezolucijom. Smatramo da Kosovo ne može da bude priznata međunarodna država na način kako to je neke zemlje u svijetu prihvataju. Znate sami da pola zemalja prihvata, pola ne prihvata. U svakom slučaju, dakle, ali ako idemo sa pozicije ovih koji prihvataju, onda naravno i Republika Srpska trebalo bi da ima pravo na isti tretman, jer je to gotovo identična, istorijske i druge okolnosti i nacionalne okolnosti u kojima se to pitanje rješava. Zato smo danas predsjedniku Vučiću predočili da mi smatramo da treba veoma jasno istaći zahtjev i mi ćemo to učiniti i napisat ćemo naš stav o tome da je nemoguće razgovarati o eventualnom odvajanju Kosova ili nekom posebnom statusu, a da se u tome i o tome ne razgovara i o statusu Republike Srpske. Za nas je Dejton sveto pismo, mi smo garant provođenja Dejtonskog mirovnog sporazuma i voljeli bismo da stvari ostanu u okvirima Dejtonskog sporazuma, onako čini mi se kako sam i razumeo predsjednika Dodika. Za sve druge ideje koje je danas predsjednik Dodik iznosio sa svojim saradnicima, naša obaveza da čujemo, da saslušamo i želimo da vidimo nešto i u pisanom obliku. Imaćemo uskoro i obeležavanje pogroma nad srpskim narodom 4. i 5. avgusta, dakle tokom operacije Oluja, vidjet ćemo se tada, a vidjet ćemo se i posle toga, to je dogovor da još jedan put saslušam predsjednika Dodika i sve ljude iz Republike Srpske po pitanju nekih njihovih ideja i onda ćemo moći da pružimo i određene odgovore. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je da je Srbija zainteresovana za izgradnju aerodroma između Trebinja, Bileće i Gacka kojim bi upravljali na 30 ili 35 godina. Smatra da su infrastrukturni projekti među kojima je izgradnja autoputa od izuzetnog strateškog značaja. Naglasio je da je Srbija spremna da u narednom periodu uplati 1 000 000 evra i za studentski centar Nikola Tesla paviljon 3. Zadovoljan sam kako nam idu drugi projekti od vrtića, škola, domova zdravlja koje radimo po Republici Srpskoj, ali ne samo po Republici Srpskoj, već i po Federaciji Bosne i Hercegovine. Zadovoljan sam, to je za nas izuzetno važno i ono što je još jedna novost koju je pomenuo predsjednik Dodik, važna, bitna stvar, dogovorit ćemo da, verujem da će sve poslaničke grupe ili gotovo sve poslaničke grupe u oba parlamenta bez obzira na to ko je na vlasti, ko je u opoziciji, podržati zakon o zaštiti i očuvanju srpskog jezika i ćiriličkog pisma i to ćemo pokušati da donesemo u gotovo istovetnom tekstu. Predsjednik Željka Cvijanović istakla je da Republiku Srpsku sa Srbijom, pored formalnih odnosa, vežu i bratske, prijateljske i rodbinske veze. Zahvalno svima koji su danas ovde, evo zaista sam srećna i u ime institucija Republike Srpske i svih naših građana još jednom izražavam veliko zadovoljstvo, dakle ovom velikom i važnom posjetom i radujem se našim zajedničkim projektima kojima ćemo doći do zajedničke stabilnosti i zajedničke budućnosti za sve naše građane. Prilikom posjete Aleksandar Vučić je istakao da je Srbija novčano pomogla Republici Srpskoj sa više od 59 miliona evra, ali i na druge načine. Delegacije Republike Srpske i Srbije posjetile su danas i Srpsko-ruski hram u Banja Luci koji je u izgradnji. A na Vučićevu posjetu Banja Luci stižu reakcije iz Sarajeva. Između ostalog, reagovao i hrvatski član predsjedništva BiH Željko Komšić, doduše više na izjavu srpskog člana predsjedništva Milorada Dodika da Srbija i Srpska egzistiraju kao dvije države. Komšić je rekao da Dodik galamom pokušava prikriti Vučićevo nezadovoljstvo njegovim vezama sa proruskim demonstrantima u Beogradu i da smatra da je Vučić u Banja Luku i došao da porazgovaraju o tom problemu, te da Dodik i Rusija prave ogromne probleme Vučiću. Evo šta o posjeti predsjednika Srbije kažu drugi političari iz Sarajeva.
Izjave Vučića i Dodika u Banja Luci izazvale su dosta reakcija u BH političkoj javnosti. Dodik je istakao da će pokušati uvjeriti Aleksandra Vučića da pitanje Republike Srpske i Kosova posmatra jedinstveno i da ako Kosovo ostaje u Srbiji i Republika Srpska ostaje u Bosni i Hercegovini. Na Vučićevu posjetu Banja Luci reagovali su i BH parlamentarci. Ovo nije dobra poruka i naravno da ćemo mi uvijek stati za toga da upućivanje određenih kritika pokušao popraviti takvu situaciju. To naročito se radi i dešava, kao što znate, od naših susjednih država, Srbije i Republike Hrvatske. Naše opetovanje i stalno zalaganje će biti u Sarajevo, susret, ako se radi u državnim posjetima, susret sa predsjedništvom, vijeće ministara, a poslije toga da se ide u posjete entitetima, kantonima i tako dalje. I stranke demokratske akcije danas su poručili predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću da će morati jednom za svagda naučiti da u BiH ne postoje nikakvi srpski gradovi, kako je on nazvao Trebinje. Vučićevo etiketiranje pojedinih bosansko-hercegovačkih gradova srpskim predstavlja namjerno i ciljano atakovanje na suverenitet i cjelovitost Bosne i Hercegovine, ali na njeno biće, poručuju i iz SDP-a BiH. Odnos naših susjeda prema nama, jedan odnos koji je sve samo ne ravnopravno, samo ne solidarno, samo ne komšijski i dobrosusjedski. Dosta se paternistički gleda na Bosnu i Hercegovinu od strane naših susjeda, pa se čak i neke političke ambicije ostvaraju na tlu naše teritorije gdje mi u ovoj svakodnevnoj politici ispaštamo. Poslanik u parlamentu BiH PDP-ov Branislav Bonenović pozdravio je Vučićev dolazak u Banja Luku jer samim tim što pomaže Republici Srpskoj, Vučić i Srbija pomažu i Bosni i Hercegovini, rekao je Bonenović. Ja nikad neću reći niti jednu, da kažem ružnu riječ ili lošu riječ, jako je važno da održavamo odnose, posebno je nama vrlo bitno da imamo dobre odnose sa Republikom Srbijom. Nama je predsjednik Srbije izuzetno važan, ne samo politički, nego i sa nekih drugih aspekata, i vidite da vodimo računa ne samo kada je naš odnos prema drugim liderima regiona, posebno kada je u pitanju Republika Srbija, značajna je pomoć. Reagovali su iz OHR-a. Prema mirovnom sporazumu, entiteti nemaju pravo na odcjepljenje i postoje samo po osnovu Ustava BiH. Iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država poručili su da je njihov stav dobro poznati i nepromijenjen, a to je da je teritorijalni integritet i suverenitet BiH zagarantovan Dejtonskim mirovnim sporazumom. Predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH potvrdio je danas imenovanje Selme Cikotića za ministra bezbjednosti u Savjetu ministara. Za klub Hrvata njegov izbor je neprihvatljiv zbog, kako kažu, ratne hipoteke. Inače, predstavnički dom se danas bavio i budžetom, pa je predložio Dragana Bogdanića iz SNSD-a, Predraga Kožula iz HDZ-a i Adila Osmanovića iz SDA za članove zajedničke komisije za usaglašavanje teksta zakona o budžetu, koji je Dom naroda usvojio 21. jula u različitom tekstu od onog koji je prihvatio ranije predstavnički dom. Za imenovanje Selma Cikotića za ministra bezbjednosti u Savjetu ministara glasalo je 18 poslanika, protiv ih je bilo 13, a uzdržana 2. Nakon potvrde imenovanja, Cikotić je položio svečanu zakletvu. Prethodno je predsjedavajući Savjeta ministara Zoran Tegeltija obrazložio postupak imenovanja i provjere kandidata. Napomenuo je da je od poslanika Nikole Lovrinovića dobio određene materijale u slučaju Cikotić i rekao da očekuje izvaničan protokolisan dopis. HDZ se protivi Cikotićevom imenovanju zbog njegovog učešća u događajima kod Bugojna, gdje je stradalo 15.000 Hrvata od pripadnika takozvane armije BiH početkom rata u Bosni i Hercegovini. I što drugo reći nego da je to stavljanje soli na ranu ne samo Hrvata središnje Bosne, nego svih, a na poseban način ubijenih i nestalih, a njih je još danas 19, čije su zapravo obitelji cijele nestale za ovo vrijeme, a njihovi grobovi nepoznati. Tako da evo iz tih razloga mi smo kao Hrvatska demokratska zajednica i pojedinačno svi zastupnici kao klub glasali protiv osobe Selme Cikotića na takvu jednu odgovornu dužnost. Mi ne bismo predložili gospodina Selmu Cikotića da imamo bilo kakva ozbiljna saznanja da se protiv njega vodi postupak istražni. Naprotiv, naša saznanja su onakva kako smo danas iznijeli, to je sve ono što je bilo određenih istražnih postupaka i procesa, to je obustavljeno. SNSD nije promijenio svoj stav. Mi smo imali i izjavljivali, i možete da provjerite, da je naša podrška i ponašanje na današnjem danu bilo u prethodnom periodu uslovljeno ponašanjem SDA po pitanju onog što mi zovemo implementacija izbornih rezultata. I evo, glasanje je to vrlo jednostavno pokazalo.
kako se to radi u ovoj zemlji. Mjesec dana pjene protiv čovjeka, navode velike krupne razloge zašto su protiv imenovanja i onda bez jedne riječi, bez jednog argumenta glasaju za. To pokazuje u suštini jednu licemjernu politiku, prevarantsku politiku i Milorada Dodika i njegovog SNSD-a. Predstavnički dom imenovao je danas članove zajedničke komisije za usaglašavanje teksta zakona o budžetu, a predsjedavajući Radmanović najavio je za ponedjeljak 27. jula sjednicu zajedničke komisije. Ukoliko ne dođe do brzog usaglašavanja teksta budžeta u jednom i drugom domu, da su upitni lokalni izbori, vidjet ćemo, zaista možda bi bilo prejako da kažem da se radi o nekom svjesnom manevru kako bi se potrošilo vrijeme na usaglašavanje. Mislim da su neki rokovi optimalni, odnosno mogući da se ne uđe u taj cajtnot. Borjana Krišto je istakla da nema razloga da se ne održe lokalni izbor i da je budžet već usvojen za institucije BiH za 2020. godinu, te da tekst budžeta treba samo da se usaglasi. Predstavnički dom imenovao je danas Branislavu Milekić za člana Regulatorne agencije za električnu energiju BiH iz Republike Srpske, a Leila Hođić imenovana je za člana Visokog sudskog i tužilačkog savjeta BiH s obzirom da članove STS-a Milijani Buhi 24. oktobra ističe mandat. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine odlučila je danas da lokalni izbori u Mostaru budu održani 20. decembra. Šest članova CIK-a glasalo je za, jedan je bio protiv. Za su bili Željko Bakalar, Suad Arnautović, Irena Hadži Abdić, Ahmed Šantić, Jovan Kalaba i Vanja Bjelica Prutina, dok je protiv bio Vlado Rokić. Podsjećamo, posljednji lokalni izbori u Mostaru održani su 2008. godine. Bura oko inicijative stvaraoca Republike Srpske se ne stišava. Predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske, Milomir Savčić, uvjeren je da se borci neće saglasiti sa inicijativom Asocijacije stvaraoci Republike Srpske za izmjene zakona o pravima boraca, vojnih invalida i porodica poginulih boraca odbrambeno-otadžbinskog rata. Prema toj inicijativi, status stvaraoca Srpske trebalo bi da dobiju svi koji nisu bili borci. Komentarišući izjavu predsjednika Asocijacije stvaraoci Republike Srpske Momčila Krajišnika da bi poslanici prvog saziva za 5,5 godina koliko nisu primali platu trebalo da prime valorizovanu naknadu na osnovu poređenja sa platom današnjih poslanika, Savčić je rekao da bi to otvorilo niz problema. Ta inicijativa i sama druga, odnosno pitanje koje se odnosi na valorizaciju rada narodnih poslanika iz ratnog perioda je zaista izazvala lavinu komentara, izazvala je ogromno nezadovoljstvo u narodu, među borcima prije svega i mislim da je to potpuno opravdano nezadovoljstvo. Savčić ističe da je ovaj potez Asocijacije stvaraoca Republike Srpske samo inicijativa i da će se prije svega o ovom pitanju provesti javne rasprave. A na kraju, u finalima, ako do njih dođe, ta inicijativa mora biti pretočena u predlog zakona, u zakon, mora doći u Narodnu skupštinu pred narodne poslanike i ja sam tada spreman da se u ime boračke organizacije obratim i narodnim poslanicima i srpskoj javnosti i da iznesem stav boračke organizacije o tom pitanju. A evo, već mogu sada da kažem da će taj stav biti da nikakvo pravo bilo koje kategorije druge ne može biti veće od prava boraca. U vezi zahtjeva Asocijacije stvaraoci Republike Srpske reagovao je i Savez logoraša Srpske. Razumijemo razloge zahtjeva Asocijacije stvaraoci Republike Srpske, pa se u tom smislu i solidarišemo sa njima, ali tražimo i zahtijevamo da po istom principu i koeficijentu se obračunaju i isplate naši provedeni dani, mjeseci i godine u logorima i zatvorima naših dželata. Podsjećamo, i vladajuće i stranke opozicije u Narodnoj skupštini Srpske su u utorak na Palama potpisale izjavu o podršci inicijativi za rješavanje pitanja stvaralaca Republike Srpske, odnosno o isplati valorizovane naknade za ratni period za poslanike u prvom sazivu Narodne skupštine, tri člana predsjedništva i članove vlade Republike Srpske. U Osnovnom sudu Banja Luci održano je pripremno ročište u procesu koji je Grupa Pravda za Davida pokrenula protiv MUP-a Republike Srpske. Protiv MUP-a je podnesena tužba zbog diskriminacije koja traje u kontinuitetu protiv ljudi koji su podrška porodici Dragičević.
Neposredni povod za ovu tužbu jeste dešavanje iz novembra prošle godine, kada je dvijema članicama Pravde za Davida od strane policijskih službenika naređeno da se udalje sa Trga Krajine, samo iz razloga što su prepoznate kao aktivistkinje ove neformalne grupe, ističu iz Pravde za Davida. Povod današnjeg pripremnog ročišta je slučaj diskriminacije koji je proveden nadamnom Sofijom 30. novembra 2019. godine na Trgu Krajine kod Krivog sata. Međutim, mi ćemo danas priložiti još dokaza koji idu u prilog činjenici da je to djelo diskriminacije koje je u kontinuitetu. Znači, snimci koji dokazuju da je grupa Pravda za Davida i svi njeni pripadnici označena kao neko ko je nepoželjan na Trgu Krajine ili bilo gdje u gradu ako se pojave više od tri osobe iz grupe Pravda za Davida. Da se prestane sa diskriminacijom grupe Pravda za Davida od policije i da možemo normalno i slobodno živjeti. Pravobranilaštvo Republike Srpske traži da sud tužbu odbaci kao neosnovanu. Nakon ročišta, advokat Pravde za Davida Jovana Kisin rekla je da je djelimično provedeno pripremno ročište, jer je bilo diskriminacije i nakon podnošenja tužbe. Danas su u postupku Sofija i Aleksandra i to je prvi postupak, odnosno proces koji smo pokrenuli protiv Republike Srpske u cilju prestanka i naknade štete zbog učinjene diskriminacije u smislu povrede ravnopravnosti građana i zabrane slobode kretanja i boravka u Banja Luci na javnim površinama. Kisin je navela da su sudu dostavili još 8 video snimaka koji se moraju pregledati, pa je nastavak pripremnog ročišta zakazan za 7. oktobar ove godine. Vranješeva i Grmuša su na ročište došle uz pratnju aktivista koji su ih podržali i nije bilo incidenata. Prnjavorom su odjeknule šokantne vijesti. Naime, prnjavorska policija je u dva odvojena slučaja tokom juče i prekjuče uhapsila tri lica. U prvom slučaju policija je spriječila obljubu maloljetne djevojčice kod srednjoškolskog centra i tada uhapsila dvije osobe. U drugom slučaju jedna osoba je uhapšena zbog praćenja i proganjanja djevojke. U noći između utorka i srijede, prema riječima očevidaca, kako saznaje portal mojprnjavor.info, u dvorištu srednjoškolskog centra Ivo Andrić odvijala se prava drama. Policajci u Prnjavoru uspjeli su spriječiti obljubu maloljetnice od strane dvojice mladića. Policija je pozvana u pomoć u utorak oko 1 sat iza ponoći od strane 15-godišnjeg prnjavorčanina LŽ, koji je telefonom dojavio da se nalazi nadomak srednjoškolskog centra gdje je bio sa maloljetnom drugaricom. Nešto prije toga, po njegovoj prijavi, prišla su im dva nepoznata muškarca, od kojih jedan od njih pokušava da izvrši obljubu nad djevojkom. LŽ je policajcima, koji su ubrzo stigli, ispričao da su ga mladići prisilili da napusti mjesto verbalnog sukoba i napada na maloljetnicu, a da mu je jedan od njih oduzeo mobilni telefon kada je pokušao da pozove policiju. U obližnjoj ulici on je uspio da zaustavi jedan automobil i sa vozačevog telefona alarmira policiju. Policajci su ubrzo u Boloslavečkoj ulici pronašli mladiće i djevojku. Ona je ispričala da je odmah nakon što su iz dvorišta škole otjerali njenog druga, jedan od dvojice mladića počeo da je ljubi i hvata rukama po dijelovima tijela, u čemu je srećom spriječen dolaskom policije. Mladići su odmah uhapšeni, a nakon kriminalističke obrade predati u nadležnost Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka. Tužilac je stavio prijedlog za određivanje mjere pritvora zbog postojanja osnovane bojazne da bi osumnjičeni boravkom na slobodi mogli ometati krivični postupak uticajem na svjedoke, zbog postojanja naročitih okolnosti koji opravdavaju bojazan da će osumnjičeni dovršiti ili ponoviti krivično djelo i iz razloga što bi puštanje na slobodu osumnjičenih rezultiralo stvarom prijetnjom narušavanja javnog reda u uznemirenju javnosti. O prijedlogu za određivanje mjere pritvora odlučit će sudija za prethodni postupak Okružnog suda u Banja Luci. Uhapšena lica su M.K., rođen 1999. godine iz Prnjavora, i M.N., rođen 1997. godine, također iz Prnjavora. Nezvanično saznajemo da su u pitanju Milan Novaković i Mehmet Katanić. Mladići od ranije poznati policiji po raznim prekršajnim i krivičnim djelima, kao i da je te noći kod njih alkotestiranjem utvrđeno prisustvo alkohola u krvi. Osim krivičnog djela obljube djeteta mlađeg od 15 godina, kako saznajemo, a zbog krađe telefona, mladićima se na teret stavlja i krivično djelo teške krađe. U Prnjavoru je policija uhapsila i 46-godišnjeg muškarca, inicijala S.J., zbog sumnje da je proteklih mjeseci proganjao djevojku u tom gradu. Nezvanično saznajemo da se radi o Slaviši Jovaniću iz Pečene Gilove.
Nadležnoj policijskoj stanici oštećena je prijavila da je od marta ove godine SJ uhodi i prati, te da je putem društvenih mreža šalje poruke uvredljivog i prijetećeg sadržaja, što je izazvalo strah i uznemirenost kod nje. I o navedenom slučaju je obaviješten dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka. Kako situaciju u komunalnom preduzeću Park Prnjavor, koje već decenijama zadire u probleme, konačno riješiti? Koliko su zadovoljni ili nezadovoljni izvještajem Komisije za analizu ugovora u ovom preduzeću i šta bi bilo najbolje rješenje? O ovim pitanjima, ali još nekim temama sa posljednjeg zasjedanja lokalnog parlamenta, danas su govorili odbornici SDS-a u Skupštini opštine Prnjavor. Problemi u komunalnom preduzeću Park Prnjavor nisu od juče, kažu u opštinskom odboru SDS-a Prnjavor. Uzorkovanjem ugovora koje je radila komisija imenovana od strane načelnika uočeni su problemi i nelegalnosti prilikom samih potpisivanja ugovora. Iz SDS-a ipak poručuju kako nije vrijeme za analizu nečega što je bilo, nego potreba za konačnim pronalaskom rješenja. Primjera radi, oni kažu, ne možemo čovjeku, ako u kući živi dvoje ljudi, imaju prizemlje, sprat i podrum, pa ne možemo obračunati i podrum i sve ostalo nije korektno prema tim ljudima. Dakle, to je jedan od primjera koji oni navode zašto je stanje ovako kako jeste u tim ugovorima. S tim u vezi SDS navodi nekoliko rješenja o izlasku iz problema, među kojima je prije svega promjena strukture ugovora koji se potpisuju, na taj način da se plaća količina odvezenog otpada. Pozivam komisiju da se nastavi da radi u komunalnom preduzeću Park, da se izvrši uvid u sve jedan pojedinačan ugovor između komunalnog preduzeća Park i fizičkih i privrednih subjekata, da vidimo koliko zaista gubi komunalno preduzeće Park od takvih nelegalnih ugovora. Jer na osnovu ovih 20 ugovora koje smo do sad provjerili, došli smo do 100.000 maraka minusa u budžetu komunalnog preduzeća Park. Naravno, neko za to mora biti odgovoran i evo ovim putem pozivam svi ugovori da izvrši se revizija svih ugovora. Odbornice SDS-a osvrnuli su se i na usvojenu odluku o dodjeli opštinskih nagrada i priznanja u 2020. godini i još jednom izrazili svoje nezadovoljstvo. Došlo je do toga da je Milan Aleksić jednostavno isplivao kao kandidat Srpske demokratske stranke za načelnika na sljedećim izborima. U tom slučaju možda je teška riječ, ali reću, traženo je rješenje, jednostavno neko ko bi bio al pari u tom svemu da može da isparira Milanu i da se jednostavno izbjegne dodjela nagrade Milanu Aleksiću. Podsjećamo, Udruženje građana Naša vizija Prnjavor za dodjelu povelje opštine sa zlatnim grbom predložilo je Milana Aleksića, koji je spasio petogodišnje dijete od utapanja u rijeci Ukrini. Do 2030. godine na području Doboja realizovat će se projekti koji će dovesti do smanjenja emisije štetnih gasova za 40%. Vrijednost projekta iznosi 65 miliona maraka. Ovi projekti dio su akcionog plana održivog upravljanja energijom i prilagođavanja klimatskim promjenama, koji je završen i usvojen na posljednjoj sjednici Skupštine grada. Grad Doboj nalazi se u grupi od 37 opština i gradova u Bosni i Hercegovini koji su potpisali sporazum o izradi akcionog plana održivog upravljanja energijom i prilagođavanja klimatskim provjerama, takozvani SEKAP. Prvi su ovaj dokument izradili i usvojili na posljednjem skupštinskom zasjedanju. Prema planu, narednih 10 godina na području Doboja realizovat će se projekti ukupne vrijednosti 65 miliona maraka. Projekti se odnose na smanjenje emisije gasova za 40% i prilagođavanje klimatskim promjenama, jer je upravo ova lokalna zajednica tokom majskih poplava 2014. godine osjetila posljedice klimatskih promjena. Taj akcijni plan podrazumijeva set mjera koje se tiču, znači, prilagođavanja klimatskim promjenama, poplave, klizišta, suše, vodosnabdevanje i smanjenje, znači, emisije CO2 u narednih 10 godina. Ovaj dokument koji je usvojila Skupština grada Doboja u suštini predstavlja putokaz kuda grad Doboj, znači sa svojom upravom i svi građani, treba da se kreću kako bismo smanjili uticaj klimatskih promjena na život običnog građanina. Grad Doboj je obavezan da sufinansira projekte sa 30%, dok će ostatak finansirati međunarodni donatori. Niz projekata, se istakao je prvi čovjek Doboja, odnosi na uređenje korita rijeke Bosne, ali tu su i drugi planirani projekti. Pokrenuli smo akciju postavljanje kamera na divlje deponije. Želimo da zaustavimo, da kažem,
stvaranje novih i da kažem, jer stalno imamo situaciju da kad se angažuju sredstva i kada uklonimo divlju deponiju, pojavljuju se nove. Na ovaj način želimo da sa video nadzorom dođemo do onih ljudi koji su nesavjesni. Na području Doboja veliki broj objekata javnih ustanova su energetski efikasne. U planu je na krovu nove zgrade administrativnog centra postavljanje solarnih panela sa ciljem da se obnovljivim izvorima energije smanji emisija štetnih gasova. Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković organizovao je prijem za Ivonu Odicki, koja je osvojila treću nagradu na internacionalnom festivalu Slavjanski bazar i Nikolinu Aničić, najboljeg studenta godine na Filozofskom fakultetu u Banja Luci. Nikolina Aničić, najbolji student godine fakulteta u Banja Luci, naglasila je da je sve posvetila učenju i sticanju novih znanja i da od toga neće odustati. Završila sam učiteljski studij u Banja Luci kao najbolji diplomirani student ispred svog smjera i kao student generacije ispred Filozofskog fakulteta. Trenutno pohađam master studije koje također privodim kraju, a i planirala sam se nastaviti dalje sa svojim obrazovanjem i upisati doktorske studije. Ivona Odicki iz Prijedora osvojila je treće mjesto na završenom internacionalnom festivalu Slavjanski bazar u Vitebsku, Bjelorusija, u konkurenciji mladih pjevača pop muzike uzrasta od 18 do 31 godine. Ja sam zaista ponosna što sam predstavila svoju državu na takvom festivalu. To je veoma jedan značajan uspjeh za mene, pogotovo što su tamo nagrade ostvarili jedni od velikih muzičara sa naših prostora. Ovo su prvi plodovi aktivnosti Slovenskog kulturnog centra iz Banja Luke, koji organizacijom izbornih takmičenja traga za mladim talentima i obezbeđuje im učešće na međunarodnim festivalima sa kojima ovaj centar ima potpisane partnerske ugovore. Do kraja godine će još nekoliko nagrađenih učesnika prvog izbornog BH takmičenja nastupiti na festivalima u Letoniji i Bugarskoj. Mi se u gradskoj upravi trudimo da uočimo sva izuzetna djelovanja naših stanovnika i kad je god prilika želimo da se sastanemo sa njima, da im darujemo skromne darove i da im poželimo velikog uspjeha u daljem životu i privatnom i profesionalnom, jer ova dostignuća su vrijedna izuzetne pažnje. Grad i gradska uprava su uvijek uz građane naše grada i okoline koji su uspješni i uvijek su prepoznati od strane gradske vlasti. Nadaju se da će se taj trend i dalje nastaviti. Stigli smo i do vremenske prognoze u Republici Srpskoj. Danas je bilo promjenjivo oblačno i veoma toplo, ali nestabilno vrijeme sa kišom i pljuskovima ponegdje. Sutra također promjenjivo i nestabilno sa pljuskovima. Moguće su i lokalne nepogude. Dnevna temperatura sutra do 28, ponegdje na jugu i sjeveru i oko 31 stepen Celzijusa. Inače, Federalni hidrometeorološki zavod izdao je žuti meteoalarm za danas za cijelo područje BiH zbog grmljavine. Za sutra je za sjeverne i sjeveroistočne dijelove izdat narančasti meteoalarm, također zbog grmljavine, dok je u ostalim dijelovima na snazi žuto upozorenje. Ujutro u Republici Srpskoj i prije podne promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, prema podnevu povremeno sa pljuskovima na sjeverozapadu i centralnom pojasu, a tokom dana uz dnevno zagrijavanje rast oblaka nestabilnosti u većini predjela uz pljuskove i grmljavinske procese koji su izvjesni na sjeverozapadu, zapadu i centralnom pojasu. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 23 do 28, dok će sutra također biti od 23 do 28 na jugu i sjeveru oko 31 stepen. U subotu u noći, ujutro i prvi dio dana oblačno na zapadu i sjeveru uz kišu. Prema podnevu i poslijepodne sve više oblaka u svim predjelima uz kišu i pljuskove. Dnevna temperatura od 20 do 25 stepeni. U nedjelju ujutro promjenjivo do pretežno oblačno na istoku, gdje još ponegdje može biti pokoja kap kiše kao za ostatak noćnih padavina. Tokom dana uz umjerenu dnevnu oblačnost promjenjivo sa sunčanim intervalima uz temperaturu od 23 do 28 stepeni. U ponedjeljak tokom dana sunčano i ponovni rast dnevne temperature pa će biti veoma toplo. Najviša dnevna temperatura vazduha od 25 do 30, na jugu i sjeveru oko 32 stepena Celzusova. Još jednom vijesti dana. U Bosni i Hercegovini 346 novo zaraženih i 6 smrtnih slučajeva. U Srbiji 412 novo oboljelih, 9 preminulih. Vučić u posjeti Banja Luci uručio ključeve 15 sanitetskih vozila donaciju Srbije Republici Srpskoj. Vučić sa zvaničnicima Srpske. Dodik poručio da je status Srpske vezan za pitanje Kosmeta. Vučić odgovorit će mu na zahtjeve zvaničnika Srpske. Reakcije iz Sarajeva na Vučićevu posjetu.
Selmo Cikotić imenovan za ministra bezbjednosti BiH. Predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske poručio borci neće podržati ideju asocijacije stvaraoca Republike Srpske. Prnjavor, policajci spriječili obljubu djevojčice. Vrijeme sutra nestabilno sa pljuskovima, na snazi upozorenje zbog grmljavine. Poštovani gledalci, toliko u ovom izdanju novosti. Sljedeće su u 22 časa. Do tada, prijatno večer.